U Pirotu je oko 16.000 motornih vozila, dok je više od 14.000 putničkih automobila. Ovaj broj raste iz godine u godinu, što dovodi do problema prilikom parkiranja motornih vozila. Grad se normalno razvija, modernizuje i u urbanističkom smislu širi. U tom smislu, kao problem se u posljednje vreme i godinama unazad javlja problem parkiranja motornih vozila, koji se rešava u saradnji, odnosno u nadležnosti javnog preduzeća Komunalac. U skorije vreme uvedena je i ekstra zona u centru grada, gde je ograničeno vremensko trajanje parkiranja, upravo sa ciljem da se rastereti taj centralni deo grada i da se vozila parkiraju samo, da tako kažem, u slučaju nužde. Gradski i prigradski saobraćaj odvija se nesmetano. U skladu sa potpisanim ugovorima i sa overenim redovima vožnje. U toku je postupak za javno-privatno partnerstvo za izbor novog prevoznika na teritoriji grada Pirota. Skupština je donela odgovarajuće odluke, uskoro treba da bude pokrenut i postupak javne nabavke, tako da će po sprovedenom postupku biti odabran jedan prevoznik koji će obavljati prevoz na teritoriji čitavog grada. Dok se ne sprovede taj postupak, postojeći prevoznici koji trenutno vrše prevoz u gradskom i prigradskom saobraćaju obavljaju prevoz, za sada kažem, po poverenim redovima vožnje bez nekih većih primedbi građana. Policijska uprava u Pirotu radi po osnovu Zakona o bezbednosti saobraćaja, dok saobraćajna inspekcija radi po osnovu Zakona o prevozu putnika u drumskom saobraćaju. Saradnja gradske uprave sa ovim institucijama je na zavidnom nivou, rekao je Rančić.